Komentarišući navode da obavještajno bezbednostna agencija BiH prisluškuje funkcionere iz Srpske i Srbije, ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da je to nepotrebno jer oni sve javno govore. Šta imaju nas da prisluškuju? Pa šta mi sve što imamo da kažemo, mi kažemo javno. Šta to mi radimo nešto tajno protiv nekoga, ali to pokazuje jedan odnos, umjesto odnosa međusobno, da gradimo neki odnos povjerenja i zajedničke saradnje, mi sada idemo toliko daleko da sada se su te bezbednosne obaveštajne aktivnosti usmerene na Republiku Srbiju. Stav predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika je jasan. Oba je za Republiku Srpsku neprijateljska organizacija uperena protiv Srpske i Srpskog naroda. To je za nas neprijateljska organizacija uperena protiv Republike Srpske i Srpskog naroda. Nažalost, legitimitet nekih formalni tome daju kadrovi Mladena Ivanića i ljudi koji su otišli gore, ali bez njih to se ne bi moglo desiti. Oni to propuštaju i ne čine, a onda kad ih pitate, onda kao nisu informisani, pa nakon 5 dana ili juče Mladen Ivanić kaže, nek Dodik pokaže papire. Nisam ja, nemam potrebe da mi ja pokazujem, pokazao me je Vučić na terasi hotela u Dubici, kada mi je pokazao naloge, operativne naloge koji su izdati u Sarajevu za prisluškivanje i da mu je rekao da to rade njegovi ljudi. S druge strane, ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić kaže da je o navodima da oba prisluškuje visoke zvaničnike Srpske i Srbije razgovarao sa direktorom te agencije Osmanom Mehmedagićem, koji je odbacio te navode. Odgovornost prebacuje na parlament. Ja sam jučer razgovarao sa direktorom obavještajne službe na tu temu i on mi je rekao da nema govora o tome. Da su to čisti spinovi, da su to čiste izmišljotine, ali je problem parlamenta Bosne i Hercegovine koji nije sposoban već koliko godinu, godinu i pol dana, ne znam nija koliko, da imenuje komisiju za nadzor koja prati zakonitost u radu obavještajne agencije i da ta komisija uvjeri se da li se sve osobe koje se na bilo koji način prema kojima se primjenjuju posebne mjere, da li se prate zakonito i da li se te mjere primjenjuju zakonito. Podsjećamo, beogradski mediji objavili su da BH službe nakon prošlogodišnjeg skandala u oba ponovo su počeli sa prisluškivanjem predsjednika Srbije i Srpske Aleksandra Vučića i Milorada Dodika, a predsjednik Srpske izjavio je da je pod mjerama obavještajno-bezbjednosne agencije posljednjih godinu i po dana.